Predsjednik opštine Petrovac na Mlavi Duško Nedinić u ponedjeljak 2. marta 2020. godine je u Palati Srbija u Beogradu potpisao ugovor za dodjelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje mera populacione politike sa ministarkom bez portfelja zaduženu za demografiju i populacionu politiku profesorkom doktorkom Slavicom Đukić-Dejanović. Opština Petrovac na Mlavi će u 2020. godini kroz projekat kojim je konkurisala i dobila deo sredstava upravo potpisanim ugovorom uložiti u mere populacione politike ukupno 3.078.000 dinara u 2020. godini.